Gradsko veće dalo je saglasnost na predlog odluke o izmenama i dopunama budžeta grada Pirota za ovu godinu. Inicijalni budžet za 2024. kreiran je na 2,2 milijarde dinara, a prvim rebalansom ove godine prihodi i rashodi se podižu na 2,8 milijardi dinara, što predstavlja povećanje od 25,15%, kaže Ivana Malinović, načelnica Odeljenja za privredu i finansije, i dodaje. Razlozi za donošenje ovog prvog rebalansa jesu pre svega uključivanje prenetih sredstava kao višak prihoda iz prethodne godine po završnom računu u iznosu od 399 miliona dinara, zatim ukalkulisavanje svih transferisanih sredstava što od donatora, što od iz budžeta Republike Srbije po određenim projektima. Mi, znači, ova preneta sredstva iz viška prihoda iz prošle godine, najpre iz njega pokrivamo sve prenete obaveze po računima iz 2023. godine za sve korisnike, to su uglavnom stalni troškovi, oni su obimni, iznose 42 miliona dinara, i pokrivamo prenete obaveze po ugovorima, to su nerealizovani ugovori, a sklopljeni prošle godine iz 2023. po svim javnim nabavkama i po svim projektima. Taj iznos je 43 miliona dinara, tako da nam ostaje nenamenski taj višak koji služi za raspoređivanje dodatno ovim rebalansom u iznosu od 200 miliona dinara. Brojni su zahtjevi budžetskih korisnika, kaže Ivana Malinović, i dodaje da su se držali uputstava Ministarstva financija koja se odnose na prioritetno finansiranje rashoda. Dodaje da je uvećena tekuća budžetska rezerva za 20 miliona, značajno je i učešće grada u projektima. Imamo naročito veliko pojačanje sredstava u budžet vezano za pojačano redovno održavanje ulica i puteva, gde smo dodali 70 miliona dinara, tako da imamo rekordnih 155 miliona dinara na raspolaganju za ovu godinu. Takođe, tu su i nekategorisani putevi, čišćenje kanala, a sa druge strane, kažem, imamo veliki broj zahteva škola, kulture, tako da ostaje sada naredni period svim budžetskim korisnicima ovako jedno upozorenje da troše ta sredstva. Odlukom o izmeni odluke o javnim parkiralištima date saglasnost da u režim naplate parkiranja budu i parkinzi kod dečijeg dispanzera i kod Marketa Roda. Za parking kod dečijeg dispanzera će se tek pronalaziti rešenje u korist korisnika usluga dečijeg dispanzera i Zavoda za javno zdravlje, a kod Roda je već definisan sistem naplate. Iz tih razloga je kod Marketa Roda javno preduzeće Komunalac sklopilo ugovor sa preduzećem koje upravlja Marketom Roda, i u budući će na ovom prostoru biti ograničeno parkiranje u smislu da 60 minuta svi korisnici Marketa mogu besplatno da koriste parking, a nakon toga se parking naplaći u skladu sa tarifom koja važi za drugu ili zelenu zonu. Kod dečijeg dispanzera je inicijalno stavljen ovaj prostor u režim parkiranja, a nama predstoji da sa imaocima prava na zemljištu, znači sa nekadašnjim zdravstvenim centrom, odnosno domom zdravlja i Zavodom za javno zdravlje, sklopimo ugovor i definišemo način korišćenja ovog prostora, kažem, koji je primarno zamišljen za one koji dolaze ovde, znači za pacijente, za roditelje sa malom decom i naravno za zapošljene u ovom prostoru. Većnici su razmatrali nekoliko tačaka iz oblasti bezbednosti saobraćaja. U okviru odluke o osvajanju strategije o bezbednosti saobraćaja u gradu pokrenuta je inicijativa za ponovnim pokretanjem rada školskog saobraćajnog poligona, koji ne radi više od 10 godina. Da se tamo za đake prvog i petog razreda odvije i teorijska nastava, a kasnije i ta praktična nastava na poligonu. Sećate se ranije akcije koje smo tamo imali, znači bile ono takmičenje bronzana, srebrna, zlatna značka, onda takmičenje šta znaš o saobraćaju. Ideja je da u buduće zajedno sa svim osnovnim školama ponovo aktiviramo ta takmičenja i da poligon dobije onaj izgled kao što je imao 80. i 90. godine. Većnici su također dali saglasnost na odluku o usvajanju strategije urbanog područja za Pirot i tri opštine okruga, odluke o pristupanju izradi plana kvaliteta vazduha, plana detaljne regulacije manastira Sukovo, ali i odluke o usvajanju programa zapošljavanja grada za period 2024-2027. Razmatranje izveštaja o sprovođenju srednjoročnog plana grada za period 2023-2025. i donošenje srednjoročnog plana za period 2024-2026. Gradska uprava je kompleksan sistem, kaže za televiziju Viziju Pirot Saša Jovanović, načelnik gradske uprave Pirot. U našoj gradskoj upravi kao jedinstvenom organu figuriraju četiri odeljenja: odeljenje za opštu upravu, van privredu,
urbanizam, građevinarstvo, stambeno-komunalne inspekcijske poslove i odeljenje financije. Zaista su svi ti segmenti bitni kao i gradsko pravobranilaštvo koje čine sistem, da kažemo, sa ostalim organima, sa skupštinom, gradonačelnikom i gradskim većem, ceo sistem lokalne samouprave, uključujući javne preduzeće i ustanove. Većnici su razmatrali izveštaje o radu sa finansijskim izveštajem ustanova za prošlu godinu, izmene i dopune programa rada ustanova za ovu godinu, čiji je osnivač grad Pirot. Ove tačke naći će se i pred odbornicima na usvajanje na sednici lokalnog parlamenta 3. aprila.